Svaki od ovih pet agregata strujom može snabdeti po jedno naselje. U Ljubljanu će stići kasno večeras kamionima sektora za vanredne situacije, a na zahtev Uprave za zaštitu i spasavanje Ministarstva odbrane Republike Slovenije. Danas je transportna kompanija koja je angažovala sektor za vanredne situacije MUP-a Srbije, dopremiće ove mobilne elektrane u Ljubljanu, u prihvatni centar, i iza toga će ove elektrane budu raspoređene tamo gdje su najneophodnije, da bi život stanovništva što pre da se normalizuje. Ledena kiša i nevreme razlog su zakazivanja elektroenergetskog sistema Slovenije, zbog čega je trećina zemlje u mraku. Poslati agregati po snazi su najjači i ostaće na raspolaganju tamošnjem stanovništvu, dok se snabdevanje strujom ne normalizuje. Inače, iz Rusko-Srpskog humanitarnog centra lociranom u Nišu poručuju da imaju dovoljno opreme i sredstava i da pomoć ove vrste, ukoliko zatreba, mogu pružiti i ostalim državama u okruženju.